Danas je Svetski dan borbe protiv astme i ja ću vam danas govoriti o astmi, o faktorima rizika za ovu bolest i o načinima lečenja. Astma je hronična zapaljenska bolest žilnih puteva. Karakteristika astme je ta da je to zapaljenje udruženo sa otežanim protokom vazduha, sa povećanom aktivnošću disanih puteva i sa različitim disanim tegobama. Koje su manifestacije astme? Pre svega napadi gušenja koji mogu da budu promenjeni karaktera, zviždanje u grudima, otežano disanje i kašlje, suvi kašlje, naročito noću. Ovde na slici imamo površni presek naših pluća. Karakteristika je da veće disane puteve, da oni u svom cilju imaju prstavične ploče koje one zapaju da se one zgrče usled nekog instanta. To je površni presek gole gleda. Znači veći disani put, to je traheja i bronhije. One se ne grče, međutim niže ove disane puteve koji su sitniji, oni nemaju krvkevi zrčave počnice, imaju samo glatke mišiće u svom zidu i to je bronhijom u grču prikazan na desnu i sve određenu zapaljenju. Karakteristike astme, znači simptomi se javljaju u epizodama, znači povremeno stanje mirno, a povremeno se javlja napad gušenja. Ti simptomi su promenljivi jer je promenljiv protok vazduha, znači vazduh neka normalno cirkuliše kroz pluća, a neka su te bronhije u grču usred određenog iritacija.